Rukometaši Gračanice su u drugom kolu premijer Lige BiH pobjedili Bosnu iz Visokog sa 26:24, poluvrijeme 12:10. Gračanica bolje otvara utakmicu i dolazi u vodstvo od 4:0. Gosti uspijevaju iskoristiti puno grešaka u napadu Gračanice i u 18. minuti izjednačiti na 7:7. Do zadnjeg minuta prvog poluvremena igralo se izjednačeno. U zadnji minut prvog poluvremena ulazi se sa rezultatom 10:10. Zadnju minutu prvog poluvremena Gračanica dobro koristi i postiže dva brza gola tako da se na odmor odlazi sa rezultatom 12:10. U drugom poluvremenu Gračanica održava prednost sa kraja prvog poluvremena do polovine poluvremena. U 47. minuti Bosna stiže na 18:18. U 50. minuti Bosna ima plus 2, 18:20. Finiš utakmice pripada ekipi Gračanice koja uspijeva stići prednost Bosne, izjednačiti i do kraja utakmice napraviti prednost od plus 2 gola. U ovoj utakmici Gračanica pobjeđuje sa 26:24. Domaćine su do pobjede vodili Pandžica 6 i Mehmedovica 5 golova. Golman Bižić je imao 7 odbrana, Džambegović 2. Na drugoj strani najefikasniji je bio Hasagić sa 5 golova, a po 4 su postigli Osman Hodžić, Burić i Sirćo. Na golu je bio dobar Ali Hodžić koji je imao 12 odbrana. U narednom kolu, koje je na rasporedu već u srijedu, ekipa Gračanice ide aktuelnom prvaku Izviđaču.